Pazite da se vaši razumi ne pokvare od jednostavnosti koja je u Kristu Isusu. 2. Korinćanima 11.3. Ovo upozorava apostol Pavao, koji je bio najpametniji, najmudriji, najnačitaniji i najrevniji od svih apostola i svih kršćana ikada. Najveći filozofi svijeta su priznali da ne postoji na svijetu veći apologeta i filozof i logičar od apostola Pavla. A ipak on kaže da budemo i ostanemo jednostavni u našem razumu, jer u Kristu Isusu nam je dana jednostavnost, prostodušnost uma. Prije toga kaže da ne dozvolimo da nas itko vještinom svoga govora ili pisanja isprevrta, izgazi, izmrcvari, izmunjesa, zavede, kao što je zmijko izmunjesa Evu. Kad čitamo Isusove govore, prvu stvar uočavamo da je on tumačio u jednostavnim primjerima i riječima lako razumljivim jednostavnim ljudima. Zmijkovi ljudi to iskrivljuju, zakompliciraju, isprevrću, izgaze, doslovno izmrcvare Božju riječ i to umno ne sliči u ništa. To bude jedna lijepo upakirana teološka kaša koja nije za probavu, a tko to pojede dobije bolesni um i onda čitav život boluje od beskonačnih umovanja i istraživanja, svagda se učeći i nikada ne dolazeći do spoznaje istine. 2. Timotej 3.7.